upis za školsko 2023/24 traje još danas za studente koji upisuju osnovne strukovne studije, odnosno one koji upisuju vaspitače i poslovne informacione sisteme. Nebitno da li su u statusu budžetskog finansiranja ili samofinansiranja, danas je poslednji dan za upis. Ono što je zanimljivo jeste da smo ove godine po prvi put, posle dužeg vremenskog perioda, uspeli da u prvom upisnom roku popunimo sva budžetska mesta na programu za vaspitače. A ono što se danas promenilo jeste da smo na poslovnim informacionim sistemima po onoj preliminarnoj rang listi popunili mali budžet. Međutim, obzirom da Zakon o visokom obrazovanju od 2019. godine poznaje studiranje uz rad, dvoje studenata je jako po broju bodova, odnosno ostvarenom rezultatu na prijemnom ispitu i onog uspeha iz srednje škole, oni su se rangirali u budžetskom onom delu do 20, odlučili su da budu samofinansirajući studenti, odnosno da rade i studiraju, što je za njih povoljnije, kako su procenili, jer u tom delu kada se studenti odluče za samofinansiranje i učenje uz rad, oni nemaju obavezu slušanja nastave, odnosno predavanja i vežbi, već imaju obavezu da kroz konsultacije sa profesorima ostvare predispitne obaveze i onda izlaze na ispit i potreban je manji broj bodova za upis naredne godine, odnosno oni koji su delili na budžetu. Za njih je granica 48 SPB boda, ne bili upisali narednu školsku godinu. Oni koji su iz radnog odnosa, koji se sami finansiraju, njih pragi 37, što je znatno manje u odnosu na budžet. Tako da sada u ovom momentu imamo od danas dva prazna mesta na budžetu na poslovnim informacionim sistemima. Odlučili smo da ta dva prazna mesta popunimo odmah, odnosno već od 10. je prijava za buduće studente za ta dva mesta na budžetu. Realizovat će se takođe prijemni ispit i upis će biti 14. jula, tako da ćemo spremno čekati oktobar, odnosno ovaj septembarski ispitni rok.